Sinoć je održana redovna godišnja skupština Opštinskog fudbalskog saveza Pirota za 2016. godinu i 2017. s obzirom da prema odredbama statuta imamo obavezu, dakle da makar jednom godišnje održimo redovnu godišnju skupštinu. Obično se ona održava u prvoj polovini godine do aprila meseca, kad se završe sve one potrebne administrativne poslovne radnje za registraciju i početak fudbalskog prvenstva. Obiman dnevni red, 15 tačaka dnevnog reda. Skupština je u prvom delu imala zadatak da usvoji redovne godišnje izveštaje o radu Opštinskog fudbalskog saveza, stručnih strukovnih organizacija, finansijski izveštaj za 2016. godinu. Skupštini je prisustvovalo 35 od 40 delegata, brojni gosti, prijatelji, saradnici, poslovni saradnici i partneri Opštinskog fudbalskog saveza i zaista u jednoj veličanstvenoj atmosferi zaista koji odgovara i priliči Opštinskom fudbalskom savezu, s obzirom da je to najbrojnija i najmasovnija sportska organizacija u gradu Pirotu i u Pirotskom okrugu, skupština je protekla u jednom zaista dostojanstvenom tonu. Da li ste vi kao predsednik i uopšte delegati, kakav ste utisak stekli, zadovoljni radom u ovoj godini koja je za nama? Iza nas je bila izborna godina i godina koja je imala brojne izazove za sve nas i za novi saziv i skupštine, za mandatni period 2016-2020, ali i za novi izvršni odbor. Mi smo imali nekoliko važnih zadataka koje smo sebi stavili na sto. To su pre svega finansijsko konsolidovanje saveza, organizacijono jačanje Fudbalskog saveza, stvaranje uslova za uspešan rad, pre svega sekretarijata Opštinskog fudbalskog saveza koji vrši administrativne poslove za preko 30 fudbalskih klubova i klubova malog fudbala. Rekao sam da je to jedna od najbrojnijih sportskih organizacija u Pirotskom okrugu i možemo biti izuzetno zadovoljni jer je godina protekla u brojnim projektima i programima koje smo realizovali zajedno sa gradskom upravom, bez čije pomoći naravno ni fudbalski klubovi, ali ni sportski savezi ne bi mogli da rade svoj posao i da egzistiraju u Pirotu. Svaka tema bila je neobično važna, ali ako dozvoljavate, usvajanje statuta je svakako najvažnije. Najvažnija tačka dnevnog reda sinoćne skupštine bilo je upravo usvajanje novog statuta Opštinskog fudbalskog saveza. Najvažnija promjena je u nazivu, s obzirom da je grad Pirot dobio status grada, a s druge strane morali smo da ispoštujemo i statusne promjene Fudbalskog saveza Srbije i promjene u zakonu o sportu, tako da posle promjene statuta Fudbalskog saveza Srbije iz augusta 2016. iz promjene statuta Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije iz februara 2017. koji su usklađeni sa zakonodavstvom Srbije i sa zakonom o sportu, i Opštinski fudbalski savez je svoj statut takođe promenio. Promjene su brojne i značajne, ali pre svega tehničke prirode, tako da smo iskoristili priliku da i statusne promjene uskladimo i sa promjenom statusa grada, tako da će novi saziv skupštine, odnosno novo ime saveza, biti Fudbalski savez grada Pirota.